Osvajanjem jednog boda na teškom gostovanju u Rumuniji na startu kvalifikacija, futsal reprezentacija Srbije najavila je pohod ka još jednom plasmanu na Euro. Bili su izabranici selektora Ivančića bolji rival u tom duelu, iako su sa druge strane imali selekciju sastavljenu od nekolicine brazilskih internacionalaca. Pa treba očekivati da u istom stilu nastave i u narednim mečevima i nema sumnje da će nagrada stići u vidu boljih rezultata. Priliku da stignu do prve pobjede u kvalifikacijama Orlović će imati u duelu sa selekcijom Bosne i Hercegovine. Uvek važi to je da je svaka utakmica i svaki ciklus novo dokazivanje i mislim da će nam to uvek biti u glavi da eto, iako smo se plasirali na svjetsko prvenstvo, pokažemo da pokažemo naciji da treba se plasiramo i na evropsku i da dokažemo svoj kvalitet. Ono što je veoma važno to je da se kvalifikujemo na evropsko prvenstvo. To je znači naredno takmičenje i najbitnija stvar je da budemo na svim velikim takmičenjima. Zbog svega toga smo trenutno peti u Evropi i jako je važno da zadržimo tu poziciju. Samim tim ostaćemo nosioci, svaki put smo u prvom šeširu i to je ono što je ključ. Reprezentativci Bosne i Hercegovine u Novi Sad dolaze u dobro raspoloženju, osokoljeni startnim trijumfom nad Severnom Makedonijom od 2-1. Međutim, gledajući tradiciju, rejting, a pre svega igrački kvalitet, u predstojećoj utakmici naši igrači trebalo bi da se pitaju na terenu za sve, a trijumf se postavlja kao imperativ. Apsolutni smo favoriti i uz svo poštovanje narednog rivala, samo pobjeda Orlova smatrala bi se realnim ishodom. Svaki drugi rezultat predstavljao bi iznenađenje i mogao bi značajno otežati put Srbije ka evropskom prvenstvu. Znati sami da je futsal napredovao u svim zemljama, tako je napredovao i u Bosni i u Makedoniji. Ne smemo da podcenimo ni jednu reprezentaciju i mislim da ako damo 100% svojih mogućnosti da nemamo šta da brinu. Utakmica drugog kola kvalifikacija za Euro između futsal selekcija Srbije i Bosne i Hercegovine odigraće se u sredu od 18 sati u maloj sali Spensa.